A pomirenje u regionu, Sandžak i budućnost dijaloga između Bošnjaka i Srba, naziv je debate koja je danas održana u prostorijama OEBS-ovog trening centra u Novom Pazaru. To je još jedna u nizu debata u okviru projekta Lokalna platforma za dijalog, koji uz podršku ambasade Švajcarske u Srbiji i Crnoj Gori realizuje akademska inicijativa Forum 10. Koji su rezultati dosadašnjih inicijativa i napora na ostvarivanju koncepta pomirenja u regionu? Kakav dijalog treba uspostaviti između Bošnjaka i Srba? Šta za Sandžak znači politika pomirenja? U kojoj meri je suočavanje sa prošlošću uslov od koga zavisi pomirenje u regionu? Samo su neka od ključnih pitanja o kojima su diskutovali učesnici ove debate. Nama je danas važno da od nekih aktera iz Sandžaka, pre svega od organizacija civilnog društva, jedne i druge političke stranke, čujemo šta je to politika pomirenja, koji su glavni odlike politike pomirenja u Sandžaku i da li je Sandžaku uopšte potrebna politika pomirenja kao deo nekog političkog programa. Ta reč i pomirenje ponovo je u opticaju, mislim da se na pogrešan način ona percipira i mislim da nam za temu suočavanja s prošlošću i pomirenje treba dosta i vremena i dosta znanja da bismo mogli da radimo, a da je potrebna je svakako i ne samo kada je Sandžak u pitanju, ne samo kada su Srbi i Bošnjaci u pitanju, nego kada je u pitanju širi region. Sam proces pomirenja između naroda i država na prostoru Balkana, naročito kada se to tiče Bošnjaka i Srba, je smatram nešto što je nužno i neophodno zarad naše budućnosti, ekonomskog razvoja i smatram da je to pitanje od koga zavise svi ostali procesi kojima Srbija kao država teži. Ja verujem da će današnja priča ili početak priče o dijalogu, o pomirenju, o načinima međusobnog razumijevanja i uvažavanja uzeti ovu početnu premisu u obzir da svi mi ponaosob u prirodi osjećamo potrebu za mirom, da se dobro i ugodno osjećamo kada oko nas vlada mir. Ovo je prva od tri debate koje će se baviti politikom pomirenja. Narednog meseca, najavljuju organizatori, o ovoj temi diskutovat će i Bošnjaci i Srbi.